Šta se dešava sa slučajem Danka Ilić? Još uvijek se čekaju rezultati i rekonstrukcije koja je rađena ljetos nekoliko sati. Tada rekonstrukcija slučaja Danka Ilić rađena je svega nekoliko sati. Majka Danke, osumnjičeni, mnogi su bili na licu mjesta i rekonstrukcija je i urađena. Nakon toga, sve ono što se javilo je bilo da su Srđanu Jankoviću i Dejanu Dragijeviću produženi pritvori. Međutim, novih informacija vezano za rekonstrukciju još uvijek nema. Da li će biti u međuvremenu, to je ono što sada javnost želi da zna. Policija intenzivno je tragala za Dankom, ali njeno tijelo nije pronađeno do dana današnjeg. Pa onda su počeli da se pričaju i neke druge teorije zavjere. Da li je prodata, da li je ukradena, šta se dogodilo sa djevojčicom. Otac Dejana Dragijevića, Radoslav Dragijević, za medije svojevremeno je i pričao da je dobijao pisma, a u tim pismima da je stajalo da je Danka u Njemačkoj, u Düsseldorfu, međutim to se ispostavilo kao netačna informacija. Također pričao je i da je dobijao pisma iz Bosne i Hercegovine, da je Danka tu, međutim ni ta pisma nigdje nisu dovela. Naravno, odmah su krenule lavine komentara, lavine teorija zavjere, šta je tačno, a što nije. Treba naglasiti uvijek, pa tako i ovoga puta, da se ne treba vjerovati teorijama zavjere, već isključivo samo onim zvaničnim informacijama. Još uvijek se čeka da se konkretno dostave analize rekonstrukcija i šta je rekonstrukcija pokazala. Mnogi već sad spekulišu da li će biti nekih novih pomaka u svemu tome ili će sve ostati isto sa samo malim dopunama. Sve ćemo da saznamo ukoliko bude nekih većih informacija vezano za to. Mnogi su tražili da Srđanu Jankoviću i Dejanu Dragijeviću bude određen i doživotni pritvor ukoliko se ispostavi da su zaista i krivi. A da li će to sve biti tako, propratit ćemo naravno.